Odjel za kontrolu i nadzor komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija je već tokom prošle godine u više navrata vršio kontrolu hotela Iliđa Terme. Kontrola je vršena nakon što je stalnim mjerenjima utvrđeno da se na lokalitetu hotela Iliđa na centralnom vodovodnom sistemu kojim upravlja javno preduzeće VIK gubi značajna količina vode između 20 i 40 litara u sekundi. U januaru 2018. nakon neuspjela dva pokušaja da se izvrši kontrola vodovodnih instalacija i sistema napajanja, vlasnik hotela to nije dozvoljavao, te očitanja vodomjera u objektu Hotel Terme, ipak izvršena kontrola kojom je utvrđena da su raskinute plombe na vodomjeru, to jest na istom izvršena manipulacija, očitanje vodomjera bez plombe nije više relevantno jer nije tačno, odnosno precizno. Sljedeća kontrola je urađena u aprilu 2018. godine na osnovu naloga za kontrolu neovlaštene potrošnje, kada je ponovo konstatovano da su raskinute plombe na vodomjeru. Kontinuiranim mjerenjem i kontrolom hotela Terme utvrđeno je da do novembra 2018. godine prosječna mjesečna potrošnja registrovana na instaliranim vodomjerima u hotelu iznosi 3000 kubnih metara, a da je nakon 11. mjeseca primjećeno drastično smanjenje potrošnje vode na vodomjerima instalisanim hotelu Terme i iz mjeseca u mjesec je bivalo manje. U junu mjesecu smo isključili hotel Terme, to se desilo nedavno, sa centralnog sistema napajanja, te smo naknadnom kontrolom utvrdili da se u sistemu nalazi samo voda iz privatne bušotine, jer voda ne odgovara parametrima vode koja izlazi iz našeg sistema. Prije 7 dana vodomjeri u unutrašnjosti hotela sa modemom za daljinsko očitanje registrovali su ponovo određenu količinu vode iz centralnog vodovoda u sistemu, te smo ponovo danas, odnosno juče, izvršili kontrolu. Navedenom kontrolom je utvrđeno da potrošač koristi vodu iz bušotine, ali i da je samo inicijativno neovlašteno otvorio vodu na ventilu gdje je prethodno isključen sa naše vodovodne mreže. Također, navedeni potrošač nije dozvolio isključenja na priključnoj cijevi, a zbog navedenog ekipe VIK-a su pozvale intervenciju pripadnika policije. Međutim, ni uz asistenciju policije nismo uspjeli isključiti. Nalazite se na lokalitetu koji pripada preduzeću RAG. U pitanju je baza koja je trebala da služi za zimsku službu. I iza nas se nalazi jedan poslovni objekat, izgrađen je 2007. godine. Dakle, s jedne strane imate katastrofalne uslove za rad, ljudi nemaju opremu, ljudi nemaju čime da peru ulice, a ovaj objekat iza nas vrijedi 1 milion konvertibilnih maraka. Izgrađen je 2007. godine. Od 2007. godine do 2013. godine nikakav papir, nikakav zvančan dokument nije postojao za šta je on namijenjen, a korišten je.